im dozvoli da razbiju Bosnu. A isto tako nepriznavanje Kosova. Pa šta? Pa drugi su priznali. Kakve to ima veze? Smijem jednu rečenicu. Često se čuje u svijetu Bosni treba vremena. Ona je pretrpila puno u ratu. Što je točno. I bilo bi lijepo kad bi se moglo Bosni dati vremena. Ali vrijeme brzo teče. I u Bosni i oko Bosne. I ona će zaostajati. I to će rađati nove frustracije. I na osnovu novih frustracija sve će biti manje saznanje o tome da trebaju oni svoje rješavanje, svoju budućnost tražiti unutar Bosne i Hercegovine. Zato Brusel nema pravo da govori jer je suočen sa mnogim drugim problemima. Ne. Mir, kako se kaže na engleskom, peace is enough. Ne. To je po meni... Mir nije dovoljan, mislim. Nije dovoljan. Daleko od toga, mnogo toga više treba. I tu se mora angažirati Brusel mnogo više, jer treba Bosnu i Hercegovinu prvo usposobiti da bi uopšte mogla biti partner u razgovorima o prijemu u Evropsku uniju. To je razlika od svih drugih kandidata i od nas, i od Rumunjske, i od na kraju krajeva i Crne Gore i Hrvatske koji su tu na pragu Evropske unije. Dakle, ne može se to pitanje ostaviti po strani, jer to je jedno od krucijalnih pitanja budućnosti i sigurnosti Evrope.